Za vikend je u selu Rutevcu kod Aleksinca održana dvodnevna manifestacija pod nazivom Paprikijada. Ovo je 21. put da se ova tradicionalna manifestacija održava u moravskom i vrlo plodnom selu Rutevac. Šta se danas održalo u selu Rutevcu, opština Aleksinac? Održava se Paprikijada po 21. put. Šta će na njoj biti prikazano? Na njoj će biti sada prave se paprikaš, onda su juče su obišli su sudije obišle parcele, snimili parcele, videli čija je najbolja i tek treba da mi donesu rezultate. Nakon obilaska parcele od strane stručnog žirija, prve tri nagrade dobile su žene. Za najkvalitetniju papriku prvo mesto je osvojila Slađana Đorđević iz Vukašinovca, druga je bila Marija Marinković, takođe iz Vukašinovca, dok je treće mesto osvojila Suzana Cvetanović iz Jasenja. Glavno takmičenje je bilo u kuvanju paprikaša, gde je učestvovalo 8 ekipa iz Aleksinačke i Ražanjske opštine. Kako se pravi paprikaš? Paprikaš se pravi, mi smo gledali razne recepte, mi ga spremamo na naš način, prvo stavimo crni luk koji upržimo, ubacimo posle šargarepu, papriku, meso, sve se to sjedini i skuva, na kraju pred zadnji sat vremena ubacimo krompir, malo veće komade, to se skuva, napravi, sjedine se sa sve domaće začine, domaća paprika, tucana, ljuta, neljuta, vegeta, lovorov lis, peršun. Koje meso se stavlja i koliko dugo se sprema? Meso smo stavili u netinu i pre nego što smo ga stavili da se kuva, mi smo malo upržili meso i posle toga ga kuvamo još nekih 2-2,5 sata. Ovo nije gulaš, ovo je paprikaš, to je takmičen paprikaš, pravi se od većinom od povrća iz naše bašte, domaće, to je bitno. Dodaje se takođe i meso i to nema neke sad specijalne recepture, samo da bude domaće iz bašte. Koje meso stavljate, šta stavljate od začina? Pa trenutno stavljamo samo junetinu, malo svinjetinu, pomešano, ima svačega. Najbolji paprikaš napravio je Mladen Milovanović, drugi je bio Aleksandar Grujić, dok je treće mesto osvojio Đorđe Mihajlović. Na 21. paprikijadi u Rutevcu organizovano je i takmičenje u pravljenju jela od paprike, zatim takmičenje u pravljenju ručnih radova na temu paprike, dok su deca objavila svoje crteže na temu paprike. Šta ste danas organizovali na paprikijadi? Pa različita jela od paprike, onda ručni radovi, vez, heklovano, tkano, dečica koja su nacrtala prekrasne crteže od paprike. Koja sva jela mogu da se naprave od paprike? Pa mnogo. Punjena paprika, pohuvana, pržena, belolučena, leskovačka mućkalica, onda gulaš, paprikaš i još različita puno jela. U konkurenciji literarnih radova prvi je Andrej Marinković, druga je Valentina Valisavljević, dok je treći Andrej Stevanović. Za najbolji štand ručnih radova izabran je štand Gordane Marinković. Na kraju druge večeri pevao je poznati pevač narodne muzike Darko Filipović. Organizator ove manifestacije bila je mesna zajednica Rutevac uz pokroviteljstvo opštine Aleksinac.